Specijalni predstavnik Sjedinjenih Američkih Država za Zapadni Balkan, Gabriel Escobar, sastao se sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Ovo je Escobarova treća posjeta našoj zemlji u protekla dva mjeseca. Više detalja donosi Amela Pokvić. U toku je sastanak u zgradi predsjedništva Bosne i Hercegovine gdje prisustvuje specijalni predstavnik Sjedinjenih Američkih Država za Zapadni Balkan Gabriel Escobar. On je već u trećoj posjeti Bosni i Hercegovini u zadnje dva mjeseca. Ovaj put povod mu je sjednica Upravnog odbora Vijeća za provedbu mira gdje će se upravo govoriti o aktuelnoj političkoj situaciji, a tih zaključci bit će poznati tek danas po završetku zasjedanja nešto iza podne. Escobar se ranije sastao sa predsjedavajućim vijećem ministara Bosne i Hercegovine Zoranom Tegeltijom kao i sa ministrom odbrane Bosne i Hercegovine Sifetom Podžićem. Tegeltija je kazao da bi moglo doći do normalizacije političke krize ukoliko bi se odbacilo nametanje dopune krivičnog zakona bivšeg visokog predsjednika u Bosni i Hercegovini Valentina Incka. Gabriel Escobar se medijima obratio kratko odgovarajući na aktuelna politička pitanja, pa je tako kazao da nema vojske Republike Srpske, da Sjedinjene Američke Države imaju zadatak za provedbu mira, što nalaže i Ujedinjene nacije. Kazao je da bi takva vrsta i takva ideja zapravo samo dovela do novih eskalacija, što ne bi podržala niti jedna zemlja u regionu. Kazao je i da je američka administracija zabrinuta za aktuelnu političku krizu, ali i ekonomsku krizu i da se trebaju rješavati i oni duboko ukorijenjeni problemi kao što je korupcija. Escobar će danas završiti svoj posjet u Bosni i Hercegovini, a ishod ovog sastanka sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine donosimo nešto kasnije u našim narednim emisijama. Toliko za ovo uključenje.